U 11. kolu prve rukometne lige Istok, rukometaši Aleksinca pobedili su ekipu Knjaz iz Knjaževca. Koji su ostali rezultati zabeleženi i kakvo je stanje na tabeli, reći će nam Dušan Stevanović. U 11. kolu prve rukometne lige Istok odigrana je derbi utakmica između prvoplasirane ekipe Aleksinac i trećeplasiranog Knjaza iz Knjaževca. U borbenoj i do samog kraja neizvesnoj utakmici slavili su Aleksinčani sa 32-30 i tako se revanširali za poraz u jesenjem delu šampionata. Epitet igrača utakmice poneo Nemanja Ristić iz ekipe Aleksinca koji je postigao 9 golova. U ekipi gostiju takođe sa 9 golova istakao se Nikola Pavlović. Progres iz Svrljiga izgubio je u Pirotu sa 32-13. Ovom pobedom Aleksinac je ostao na prvom mestu sa 20 bodova, drugi je Rtanj iz Boljevca sa 18 bodova, treći je Knjaz iz Knjaževca sa 16 bodova, četvrta je Niška Banja sa 15 bodova, peto i šesto mesto dele Mladost iz Vranja i Žitorađe sa 10 bodova, sedma je Heba iz Bujanovca sa 7 bodova, osmo i deveto mesto dele Dubočice iz Leskovca i Pirot sa po 4 boda, dok je na poslednjem mestu Progres iz Svrljiga sa samo 2 boda. U narednom kolu Aleksinčani gostuju ekipi Mladosti u Vranju, a ekipa Progresa iz Svrljiga dočekuje Žitorađe. Sa derbi utakmice između Knjaževca i Aleksinca, za televiziju Super D+, Dušan Stevanović.